Poštovani gledatelji, pratite vanredne vijesti TV1. U pucnjavi koja se večeras u 19 sati i 35 minuta dogodila u Rajlovcu, smrtno su stradala 2 vojnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Još je jedno lice povrijeđeno, a napadač se još uvijek nalazi u bjegstvu. Kako javljaju reporteri sa terena, napadač je ušao u kladionicu 5+ koja se nalazi u ulici Safeta Zajke, te je otvorio vatru iz automatskog oružja. Nakon što je izašao iz kladionice, napadač je pucao i na autobus koji se u tom trenutku nalazio u blizini. Na mjestu događaja su prisutni pripadnici MUP-a kantona Sarajevo, ali i vojna policija oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U međuvremenu Perica Stanić, direktor SIPA-e, kazao je za Avaz da je SIPA upoznata sa dvostrukim ubistvom u Rajlovcu, ali je naveo da ovog trenutka ne može potvrditi da je riječ o terorističkom napadu. Imamo informaciju o događaju, obezbjeđujemo svoju zgradu, digli smo nivo sigurnosti, čekamo obavijest od kantonalnog MUP-a. Nemamo još potvrdu da je to teroristički čin, nadamo se da nije. Indikativno je što su dvojica, što je to bilo na kapiji, za sada ne možemo reći da je riječ o terorističkom činu. Dok god ne budemo našli izvršioce i utvrdili činjenice, odnosno kolege iz MUP-a kantona Sarajevo, nećemo se moći odrediti u tom pravcu, kazao je Stanić. Stanić je također rekao da je ubistvo najvjerovatnije izvršeno vatrenim oružjem i da za sada nema informaciju da je bilo upotrebe eksploziva. U narednim minutama uključujemo kolegicu Aleksandru Tolj. Aleksandra je na licu mjesta. Idemo uživo do Rajlovca. Aleksandra, kako smo čuli, oko 19 sati prijavljena je pucnjava. Čuli smo tvoje prvo javljanje. Koje su informacije do sada? Šta se trenutno dešava u Rajlovcu? Šta vidiš? Da, Armina, ovdje u Rajlovcu opsadno stanje, više desetina pripadnika vojske, MUP-a kantona Sarajevo, ali i pripadnika SIPA obezbjeđuju ovo mjesto. Policija traga za počiniocem. Do nas stižu različite nezvanične informacije da se radi o terorističkom napadu, da je pucao pripadnik vehabijskog pokreta, da to možda i nije tako. Do nas stiže i informacija da je pripadnik vehabijskog pokreta navodno povikivao Allahu Ekber dok je pucao na pripadnike vojske Bosne i Hercegovine. Stigla je informacija da je on navodno uhapšen u mjestu Sokolja u svojoj porodičnoj kući. To ne možemo da potvrdimo i vrlo je vjerovatno da do toga nije došlo. Oprostite, molim vas, ovdje se još uvijek radi. Policija i vojska obezbjeđuju mjesto i zaista je stanje alarmantno. Moramo da propustimo ljude koji su tu i koji su se okupili zbog ovoga što se događa. Da, kao što vidite, u našem kadru je autobus na koji je pucano. U tom autobusu se nalazilo se više osoba i 3 osobe su, kako zvanično saznajemo, lakše povrijeđene, ali ne od metaka koji su ispaljeni na taj autobus, već od stakla koji se sasuo na njih. Armina? Aleksandra, hvala na informacijama koje si dala do sada. Hvala.